U našem gradu danas sunčano i umereno oblačno vreme bez padavina. Jutarnja temperatura iznosila 14 stepeni, do kraja dana maksimalna temperatura 24 stepena. Duva umeren jugoistočni vetar brzinom 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen u odnosu na normalu i iznosi 1019 milibara. Sutra u Novom Sadu pretežno sunčano i toplo vreme, temperatura viša za nekoliko stepeni od prethodnih dana. Jutro će osvanuti uz 13 stepeni, a tokom dana nas očekuje maksimalnih 27 stepeni Celzijusa. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar brzinom 5 metara u sekundi. Pritisak povišen 1019 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da visoke temperature u proteklom periodu nepovoljno utiču na kvalitet pojedinih voćnih vrsta. To visoke temperature u poslednjih nekoliko nedelja uticali su na kvalitet kod većine voćnih vrsta. Ove visoke temperature odrazile su se na kvalitet plodova, pre svega kod većine voćnih vrsta plodovi su dosta sitniji u odnosu na godine kada je normalna količina padavina. Pored toga masovna je pojava ožegotina i te ožegotine se dešavaju ne samo na plodovima, nego već i na listovima i mladarima. Do kraja nedelje očekuje nas pretežno sunčano vreme, bez padavina. Sutra će biti najsvežiji dan u narednih 5, maksimalna temperatura iznosit će 27 stepeni, u četvrtak do 30 stepeni. Od petka sve toplije, maksimalna temperatura bit će 34 stepena, subota će biti najtopliji dan ove nedelje sa maksimalnih 35 stepeni. Poslednjeg dana ove nedelje očekuje nas do 33 stepena Celzijusa u najtoplijem delu dana. Biometeorološke prilike mogu nepovoljno uticati na sve hronične bolesnike i meteoropate. Mogući su malaksalost, glavobolja i nervoza. Preporučuje se adekvatna zaštita od UV zračenja, boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama i smanjenje fizičkih aktivnosti.